Sve popularnije su aktivnosti biciklističkih klubova na području Unsko-sanskog kantona, ali je izražen njihov društveno korisni rad. Biciklistički klubovi zajedno sa gradom Bosanska Krupa i općinom Krupa na Uni u okviru projekta Međuopćinska biciklistička staza općina Bosanska Krupa i Krupa na Uni organizirali su maraton na ovom lokalitetu, kao i obilježavanje staze te uređenje odmarališta. Projekat je financiran sredstvima Vijeća Evrope u okviru programa za izgradnju povjerenja. U subotu 18. juna održan je međuopćinski biciklistički maraton Bosanska Krupa – Krupa na Uni. Maraton su zajednički organizirali grad Bosanska Krupa i općina Krupa na Uni u okviru projekta Međuopćinska biciklistička staza općina Bosanska Krupa i Krupa na Uni. Projekat je financiran sredstvima Vijeća Evrope u okviru programa za izgradnju povjerenja. Inicijativa je ovo i rezultat sastanaka sa delegacijom odjela za izgradnju povjerenja Vijeća Evrope. Reč je, kako ističe Muho Šertović, predsjednik kluba ekstremnih sportova Urban X iz Bosanske Krupe, o zahtjevnoj ruti koja iziskuje određenu fizičku spremu. Zbog toga sam naziv je biciklistički maraton, što se radi u malo zahtjevnijoj stazi, tako što smo i najavili na našoj Facebook stranici da je potrebno ipak da svi učesnici imaju neku prethodnu fizičku spremu, da mogu proći tu rutu onako. Staza je obezbijeđena, bit će u pratnji. Tako je, znači od strane policijske stanice Bosanska Krupa, od strane policijske stanice Krupa na Uni, imat ćemo čitavo vrijeme pratnju i na čelu kolone i na začelju sa logističkim vozilima, tako da u slučaju nekog kvara bicikla ili bilo šta da se desi, imamo. I koliko učesnika prijavljeno? Za sada je 30 učesnika prijavljeno, ali vjerujem da evo već smo imali ti učesnika koji se nisu prijavili, koji su odlučili danas, odnosno jutros, da nam se pridruže iz Bihaća, iz Cazina, iz Bužima. Imaćemo, vjerujemo, oko 40 učesnika, sigurno ako ne i više. Okupljanje učesnika započelo je od 8 sati na trgu Alizetbegovića u Bosanskoj Krupi, odakle je maraton službeno i startao u 9 sati. Vidno raspoloženi i fizički spremni na zahtjevnu rutu, kako su nam rekli učesnici maratona, izuzetno su zadovoljni organizacijom i atmosferom koja je pratila maraton. Kakve su očekivanja? Očekivanja, po izvesti rutu do kraja. Malo je zahtjevno, može se to. Ko ima utreniran, može. 53 km, nije malo? Nije. Tokom vikenda sam napravila 230. Dobro, zašto ste se prijavili? Da li inače učestvujemo? Učestvujemo u svim biciklijadama. I kantonalnim, i šire, i u drugim državama. Sutra, ako Bog da, u Topuskom. Gdje god vidim biciklijadu, odmah se prijavim. Ja još jedno pitanje. Što ste preporučili onima koji se možda žele baviti sa tim sportom, ali se ne usuđuju više? Samo bicikl, volja. Nije bitna ni boja, niti slova, ona što pišu na biciklu, bitno je samo da bicikl može da se vozi. Volja. Zahtjevna i duga staza nije spriječila i mlađe učesnike da se upuste u ovu avanturu, a jedan od biciklista koji je učestvovao u međuopćinskom biciklističkom maratonu bio i 15-godišnji Faris Ramić. Očekujem lijepo raspoloženje, očekujem zabavu i nadam se da će sve kako treba proći. Da li si se pripremao? 53 km skoro? Pa jeste 53 km, ali osjećam se spremno da izvedem tu rutu. Jer izvodio sam i rutu od 64 km i već sam osjećam se spremno. Učesnici međuopćinskog biciklističkog maratona Bosanska Krupa prošli su biciklističkom stazom dužine 53 km formiranom u okviru projekta Međuopćinska biciklistička staza općina Bosanska Krupa i Krupa na Uni kao dijela programa za izgradnju povjerenja financiranom od strane Vijeća Evrope. U okviru maratona učesnici su obišli spomen kuću Rejsa Džemaludina Efendije Čaušovića u Arapuši te kuću Branka Ćopića u Hašanima. Cjelokupna staza obilježena je putokazima, a duž staze je postavljeno 6 odmarališta za sve one koji se odluče voziti stazom. Za sve ljubitelje biciklizma i prirode, a koji nisu imali priliku učestvovati u maratonu, a željeli bi proći međuopćinskom biciklističkom stazom, detaljan opis rute može se naći na web stranici visitbosanskakrupa.ba.